Prijepoljac Dejan Volodar već drugu godinu osvaja titulu državnog prvaka Srbije u bodybuildingu i fitnessu u kategoriji Men's Physique. Internacionalni kup Srbije održan u Beogradu otvorio mu je vrata za ulazak u reprezentaciju Srbije. Dobio sam poziv sutradan od selektora, kojom se iskreno nisam nadao. Uvrstio me u reprezentaciju gdje ću predstavljati Srbiju na evropskom prvenstvu u Španiji u Santa Suzani, koja će trajati od 2. do 6. prvenstvo će trajati od 2. do 6. maja. Također sam se kvalifikovao i za balkansko prvenstvo koje će se održati od 17. do 19. maja u Grčkoj na Krfu, gdje ću također predstavljati reprezentaciju Srbije, što će mi biti baš velika čast i zadovoljstvo će predstavljati i sebe i moj grad i državu. Prvi put da sam član reprezentacije, bio sam na širem spisku, ali nisam ulazio u taj uži krug koji vodi na ta evropska, svjetska i balkanska prvenstva, ali ovaj put sam daleko ispred konkurencije bio i možda će biti nas jedno dvoje koje će predstavljati Srbiju u Španiji, dok će na balkansko nas biti brojnija reprezentacija. Ali ovo je zaista velika čast gdje sam izborio ovaj put na evropsko prvenstvo, to je zaista nešto veliko, što sam, da kažem, vrh moje karijere. Velikim uspehom smatra odlazak na evropsko prvenstvo i nada se dobrom plasmanu. Konkurencija je zaista prejaka, mislim i svih zemalja ima takmičara toliko koji države više ulažu u sport i ne znam nija klubovi, dok je ovdje sve uglavnom ulažeš sam u sebe. Mislim, meni je dovoljna satisfakcija to što će mi država platiti uopšte put tamo i smeštaj, tu kotizaciju za takmičanje, to mi je ono, ali za druge takmičare država ulaže u njihove treninge, u njihovu ishranu, dobijaju stipendije i sve to. Tako da ja prelazim trnovit veoma put do tog evropskog, što drugi možda i nisu, ali to je što ja kažem, kad se boriš, kad ideš kroz trnje, prije ćeš postati pobednik i šampion nego ovi kojima je sve obezbeđeno, što sve imaju na taci. Tako da i sa te strane sam ja ipak zadovoljan što ovako prolazim sve i što ću prolaziti, sad možda nekad bude bolje, možda ne, ali na meni je da treniram, da se trudim i da osvajam medalje i da pravim dobre rezultate. Dejan Volodar ima podršku sponzora, a najveća i najznačajnija podrška su mu vežbači, sa kojima radi individualne i grupne treninge i koji imaju veliko razumevanje za njegova više nego opravdana odsustva.